Imamo ovdje pitanje. Assalamu alaikum. Poštovanje. Alaikum assalam. Prešla sam na islam. Hvala Allah. Zanima me da li smijem u dovama spominjati roditelje koji nisu baš posvećeni vjeri. Odnosno, nisu nikako. Majka mi je muslimanka, otac katolik. Ovdje spominje da roditelji nisu u vjeri, nisu posvećeni vjeri, a majka je muslimanka, otac katolik. U svakom slučaju. Ne znam da li smijem reći da oprosti Allah meni i mojim roditeljima. U zadnje vrijeme samo molim da mi se smiluje, da meni oprosti grijehe, jer ne znam da li sam griješna ako spomenem svoje roditelje. Pored toga što tražim da ih Allah uputi na pravi put, da li smijem dovit za njihovo zdravlje i slično usput, jer sam iz takve porodice, zanima me da li smijem posjećivati grob svoga djeda koji je s tatine strane i nije musliman. Ako možete par riječi posvetiti nama koji smo prešli na islam, šta smijemo učiniti po pitanju naših porodica. Naravno, ovdje imamo sestru, je uzvišeni Allah azuđele uputio je u islam i nikad nisam čuo za osobu da je ušla u islam, da je prihvatila islam, a da nisam zastao onako sam sa sobom nekad monolog, jeli, da čovjek vodi i da se čudi kako to uzvišeni Allah azuđele između stotina hiljada i miliona i milijardi nemuslimana odabere određene osobe i da ga uputi na pravi put. To je samo mudrost Allahove odre, koju samo on zna. Tu mudrost ne mogu dokučiti ljudi svojim razumima. Zašto da bere određenu osobu za uputu? Da li je dozvoljeno čovjeku da dovi za svoje roditelje? Jeste. Čovjek je dozvoljeno za svoje roditelje koji su živi, a ne muslimani, da dovi njima za uputu. I tako je činio poslanik sa osvijem. Dovio je za Deus. Kaže, Allahume ihdi Deusen wa tibihim. Allahu dragi kaže uputi Deus i neka nam dođu, kaže, spoji da dođu kod nas kao muslimani, da prihvate znači vjeru. I znamo svi hadis kod muslima u Sahihu, jel tako, debu Hurere, da je on prihvatio vjeru, a da majka nije htjela prihvati, pa da je on je pozivao, bio sa njom lijepo i jednoga dana ona uvrijedi poslanika sa osrednje. Pa mu je to jako teško palo. To je znači debu Hurere jako teško pala, pa je došao poslaniku, sam kaže, Allah, poslaniče tako i tako, ja sam je pozivao i ona te, kaže, spominje, došao plačući. Pa je poslanik sa osrednje dovio, kaže Allahu dragi, kaže uputi majku, Allahume ihdi umme Ebi Hureyre. Uputi majku Ebu Hureyre. Pa je otišao u kući, našao je, ona se kupa već, izgovara šehadet, radi Allahu ta'ala anhuma. Pa je znači dozvoljeno da dovimo za roditelje i za rodbinu koji su nemuslimani, a živi da ih Allah uputi. To nije problematično. I to je sunnet poslanika sa osam. Međutim, dobiti osobi nemuslimanu, preselio čovjek kao nevjernik, nije dozvoljeno dobiti mu za oprost, za milost, bez razilaženja među učenjacima. Nema razilaženja među muslimanskim učenjacima da je zabranjeno dobiti osobi nakon smrti, ako je preselila kao nemusliman. Nema više dobe, jer za nju više nema više mogućnosti. To je završeno, je li tako? Uzvišeni Allah azzawajal kaže: A ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikeena walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Wa ma kana istighfaru ibrahima li abihi illa maw'idatin wa'adaha iyyah. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min. Uzvišeni Allah azzawajal kaže: Nije dozvoljeno vjerovjesniku ni vjernicima da mole za mnogobožce, makar im bili oni i najbliži rođaci. Nakon što im je postalo da će oni stanovnici u vatri biti. A kaže Ibrahim nije tražio oprost za svoga oca osim zbog obećanja koje mu je dao. Dao mu obećanje da će mu dobiti. I čim mu je, kaže, postalo jasno da je on neprijatelj Allahov, kaže, on ga se odrekao. I kaže uzvišeni Allah azza wa jalla: "Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala takum ala qabrihi." I nemoj, kaže, nikada ni jednom od njih kada umre, nemoj dženazu obaviti. Nemoj njegovoj, nemoj molitvom, nemoj njegovoj sahrani pristo, nemoj dženazi pristovati, nemoj. Oni se rolahaju poslanika. Oni umiru kao nevjernici. Oni umiru kao nevjernici.
I kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme da je kod muslima u sahihu hadisu Ebu Hurajre da je tražio poslanik od uzvišenog Allaha zaođel da traži oprosta svojoj majici pa mu nije dozvolio. Pa je tražio da posti njen kabur pa mu je dozvolio. I to je odgovor na postavljeno pitanje. Nakon smrti roditelj preselio kao nevjernik, nema više za njega nade. To je završeno. A dok je živ, dozvoljeno je tražiti uputu. Uputu. To je dozvoljeno. Bilježi ima Buhari u svome sahihu od Ebu Hurajre radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže Ibrahim alejhiselam će kaže sresti svoga oca Azera na sudnjem danu. Azer, jel, s odno razilaženju u vezi s imenom oca Ibrahima alejhiselam, ali je najpoznatije da mu je bilo ime Azer. Kako je spomenuto, tako je u Kur'anu. Uiz kale Ibrahimu ne bihi Azer. I kad reče Ibrahim svome ocu Azeru, pa je to najvjerojatnije da mu je bilo ime Azer. On će ga sresti, kaže, njegovom licu će biti tmina i bit će prašina. Pa će Ibrahim alejhiselam kaže, zar ti nisam, kaže, govorio da mi se pokoriš, da mi se ne opireš. Pa će njegov otac reći, kaže, danas ću se pokoriti, danas ti neću nepokoran biti. Pa će Ibrahim alejhiselam okrenuti se i kaže, gospodaru moj, kaže, obećao si mi, kaže, da me nećeš poniziti na dan kada ih sakupiš. A kaže, koje je veće poniženje od toga da moj otac bude u vatri? Pa će uzvišeni Allah azzawajalla kazati, o Ibrahime, kaže, pogledaj, kaže, pod svoje noge. Pa će pogledati ispod nogu, pa će ugledati mužijaka, hijene, koji će biti zgrabljen za noge i bačen u vatru. Biće preinačen otac Ibrahim a.s. u mužijaka hijene, da tako bude Ibrahim a.s. lakše, pa će biti bačen u džehennem. Tako da čovjek treba da se opodi lijepo prema svojoj rodbini, iako su nemuslimani za vrijeme njihovog života, da dobiju uzvišenom Allaha zaođel da je uputi na pravi put. Uputa je u ruci uzvišenog Allaha zaođel. Ljudska srca su zatvoreni sanduci, ne otvara ih niko do uzvišeni Allah. On upućuje, on uputu daje, on učvršćuje na pravom putu i on skreće ljude s pravog puta. Stoga dova, iskrena dova i lijepo ophođenje prema rodbini koji nisu muslimani, a i prema muslimanima svakako je. To je ono što mi možemo i to je ono što se traži od nas svih.